u Biznis zoni o događajima iz domaće i međunarodne ekonomije. Premijer Milojko Spajić u zvaničnoj posjeti Berlinu, podrška Njemačke reformskim procesima u Crnoj Gori. Crna Gora je zemlja koja ima više sunčanih dana od Njemačke i u korišćenju obnovljivih izvora mogli bi sarađivati. Razgovarali smo i o putu Crne Gore ka Evropskoj uniji, jer je u Uniji i želimo. Ako možemo pomoći, tu smo. Objavljen predkvalifikacioni tender za drugu dionicu autoputa. Nadamo se da ćemo dobiti maksimalan broj ponuđača, izvođača koji su zainteresovani za izvođenje ove dionice. Održan Adria Summit u Tivtu. Vjerujem da će Crna Gora biti dio Evropske unije, vidim progres. Možda proces dugo traje, ali lično mislim da će se to dogoditi. 80 godina od istorijskog samita u Bretton Woodsu. Ovogodišnji prolječni sastanak MMF-a i Svjetske banke u Washingtonu održava se u sjenci geopolitičkih tenzija, sukoba Izraela i Hamasa i rata u Ukrajini. Uprkos višestrukim šokovima i teškim finansijskim uslovima, rast je čvrsto na pozitivnoj teritoriji i mi smo unaprijedili našu prognozu za ovu godinu na 3,2%. Ipak postoji mnogo razloga za brigu. Jačanje vladavine prava, kompletiranje Ustavnog suda i sudskog savjeta, borba protiv korupcije i organizovanog kriminala važni su koraci ka reformi pravosuđa. Ocjena je nakon sastanka premijera Milojka Spajića s poslanicima Bundestaga iz Odbora za poslove s Evropskom unijom. Crna Gora, kažu, daje jasan signal da se krenulo s tim procesima, koji je i vode ka Uniji. Mi želimo da Crna Gora bude stabilna, demokratska zemlja na ozbiljnom putu u Evropsku uniju i da se ne da iritirati od bilo kojih utjecaja koji nisu usklađeni sa ciljevima Evropske unije. Najbitnije je to da se ne očekuje samo od političke strukture, nego da i društvo, cjelokupno društvo da jasan signal da je Crna Gora prije svega složno na putu u Evropsku uniju. Zato je, poručuje Juratović, bitno da se krene s konkretnim političkim odlukama i usvajanjem zakonskih okvira usklađenih s Unijom. Kada je riječ o regionalnom kontekstu, premijer Spajić kazao je i da je Crna Gora, ratifikovanjem više sporazuma o mobilnosti, pokazala posvećenost berlinskom procesu. Vrlo je bitno da poslanici u Njemačkoj znaju pozicije Crne Gore i da razumiju Crnu Goru. Ja mislim, poslije današnjih sastanaka, da je to slučaj i da će mnogo bolje razumjeti naše pozicije, našu veliku ambiciju da do 2026. godine budemo spremni za ulazak u Evropsku uniju. Osjetili smo veliku podršku na tom putu, osjetili smo veliku podršku i što se tiče naših drugih agendi, kao što je agenda vladavine prava. Važna tema današnjih sastanaka bila je i očuvanje životne sredine i energetska tranzicija. Vicekancelar i ministar ekonomije Robert Habeck nudi podršku. Ambiciozne planove za Crnu Goru mogli bi imati kada je riječ o obnovljivim izvorima energije. Poznato je da Njemačka koristi 50% energije iz tih izvora. Crna Gora je zemlja koja ima više sunčanih dana od Njemačke i u korišćenju obnovljivih izvora mogli bi sarađivati. Razgovarali smo i o putu Crne Gore ka Evropskoj uniji, jer je u Uniji i želimo. Ako možemo pomoći, tu smo. I VPD i druge kompanije koje žele da posluju u Crnoj Gori, da stvarno i uspiju to da urade. Imate obnovljive izvore energije, imate turizam, imate organsku poljoprivredu. Upravo na tim oblastima Crna Gora treba da gradi strategije za održivi ekonomski razvoj, naveo je Spajić. Istaknuta je i važnost ravnomjernog ekonomskog razvoja, što bi se, poručuju, postiglo postepenom integracijom u jedinstveno tržište Evropske unije. Predkvalifikacioni tender za drugu dionicu autoputa Mateševo-Andrijevica objavljen je krajem prošle sedmice na sajtu Evropske banke za obnovu i razvoj. Iz vlade očekuju više ponuđača za izgradnju te dionice. Krećemo u predkvalifikaciju taj dio tendera koji će trajati 2 mjeseca. Nadamo se da ćemo, po procedurama IBRD-a naravno, nadamo se da ćemo dobiti maksimalan broj ponuđača, izvođača koji su zainteresovani za izvođenje ove dionice. Poslije toga idemo u proceduru. 2 mjeseca će trajati glavni tender, naravno.
gdje ćemo sve te finaliste koji prođu taj predkvalifikacioni dio da izaberemo na kraju glavnog izvođača. Premijer kaže da je počeo proces eksproprijacije. U međuvremenu imamo, naravno ne stojimo, mi smo već krenuli u realizaciju projekta. U odnosu na projekte iz prošlosti gdje se čekalo na eksproprijaciju, gdje je izvođenje čekalo na eksproprijaciju, ovoga puta to neće biti slučaj, zato što smo već krenuli eksproprijaciju. Saslušavamo stranke u opštinama Andrijevice i opštini Kolašin. Tako da će eksproprijacija da ide paralelno sa svim ovim procesom. Tako da očekujemo pojačano interesovanje investitora od kraja ove godine za čitav region Vasojevića i sjeveroistoka Crne Gore, koji je najsiromašniji u Crnoj Gori, koji ima najveću nezaposlenost i odakle ljudi najviše i odlaze vani. Tako da bismo voljeli da vidimo da se ovaj projekat što prije desi. Izvršni direktor Monteputa kaže da je predkvalifikacioni tender za drugu dionicu autoputa spreman i usaglašen sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Kao što je ranije u medijima najavljivano, period izgradnje je 5 godina, znači u prvoj godini će se raditi pripremni radovi, izrada glavnog projekta, nakon toga se ulaze, intenziviraju glavni radovi, tako da završetak ukupno projekta očekujemo negdje krajem 29. godine. Pored toga, kao što i premijer i najavio, intenzivni su izrada projektne dokumentacije na svim ostalim dionicama. Ne želimo da stanemo na ovoj dionici. Ono što je najvažnija dionica, kao što vidite, 3 i 4, u toku je vrednovanje ponuda i mislim da ćemo brzo imati zaključenje ugovora za idejni projekat od Andrijevice do Boljara i nadam se što skorijem početku i dionice koja je ovdje naznačena kao dionica 3 do zadnje petlje, to jest petlje Crnča, koja bi još dodatno povezala sjeverni region. U pripremi su i projekti u južnoj regiji. Za sve ove dionice, za skoro sve su pokrenuti ti tenderi, imali smo neke tendere gdje su bile neispravne ponude. Te tendere gdje su neispravne ponude ide na rješenja, znači manja vrijednost tih tendera, imamo pravo i ponavljamo ih na 15 dana da bi što prije imali ugovore i na tim tenderima. Ono što bi dodao isto i u narednom periodu ćemo, pored ovih 6 tendera koji su aktivni ili neki od njih završeni, raspisati još 2 dodatna tendera, to jeste za brzu saobraćajnicu od Smokovca do Božaja, znači koja bi obuhvatala i obilaznicu Tuzi, i brza saobraćajnica dionica od Danilovog grada do Nikšića, odnosno do posle tunela Budoš, tako da sa ovim svim aktivnostima definišemo potpuno mrežu brzih saobraćajnica i autoputeva u Crnoj Gori koja iznosi ukupno dužina planiranih autoputeva 260 km, odnosno dužina brzih saobraćajnica 220 km. Premijer kaže da su ubrzali realizaciju projekata putne infrastrukture za ovu godinu koji su preduslov ekonomskog razvoja. U Evropskoj uniji generalno autoputevi su nešto što je završena stvar i zato što je to, svi su izgradili autopute osim nas. Mi smo rep sami. To je trebalo da se desi mnogo, mnogo, mnogo ranije. To je trebalo mnogo ranije da se desi. Nažalost, mi smo uzeli taj vrući krompir da mi gradimo sada autoputeve. Kada se svi bave vještačkom inteligencijom, mi gradimo autoputeve. Ono što su ljudi radili 60-ih, 70-ih godina. Ali morate. Da bi roba došla do tržišta, da bi usluga došla do tržišta, potrebni su autoputevi. Kultura u Sjevernoj Americi, u Europi je takva da željeznica nikad neće zamijeniti automobile. Nikad. Dokaz tome su i centralnoevropske zemlje koje imaju jako razvijenu željeznicu, ali se auta tamo najbolje prodaju. Ministar saobraćaja Filip Radulović očekuje da će do kraja godine izabrati izvođača za izgradnju druge dionice autoputa, te da će nakon toga odmah krenuti sa radovima. Raspisivanje predkvalifikacionog tendera je ključni mehanizam osiguranja transparentnosti, fair konkurencije i odabira najboljeg ponuđača, kazao je Radulović na mreži X.
U Tivtu prethodne sedmice održan je drugi Adria Summit pod nazivom Djeluj sada za održivost jutra, koji je okupio oko 600 učesnika. Bivša šefica evropske diplomatije Federica Mogherini kazala je da se evropska perspektiva Evropske unije promijenila u odnosu na vrijeme kada je ona bila na funkciji. Tada je perspektiva Zapadnog Balkana da se pridruži Uniji realna, možda prvi put od ulaska Hrvatske. Perspektiva o ulasku u Evropsku uniju sada je realnija više nego ikad. Jasno je da žele i Zapadni Balkan i to više nije priča o popunjavanju praznina i milostrđu, jer su shvatili da je to i u njihovom interesu. Tužno je što se dogodio rat u Ukrajini da bi se probudili, ali je cijena neproširenja u ovom momentu prevelika. Mogherini vjeruje da će Crna Gora biti dio Evropske unije. Vjerujem da će Crna Gora biti dio Evropske unije. Vidim progres. Možda proces dugo traje, ali lično mislim da će se to dogoditi. Bitno je zadržati motivaciju i raditi naporno. Nekada političke odluke nisu lake. Bitno je imati kapacitet za kompromise, zajedno ići naprijed, imati znanja i vještine potrebne za transformaciju ekonomije tradicionalnog sistema. Budućnost Zapadnog Balkana je u Evropskoj uniji i ona mora biti zasnovana na održivom razvoju, kaže predsjednica Slovenije. A ja ću početi sa lijepim plesom koji se zove tango. To je divan ples, a dvoje je potrebno za tango. Sada sam predsjednica Republike Slovenije i sad gledam šta je rađeno u prošlosti za Zapadni Balkan, da se pridruži Evropskoj uniji. Ja bih mogla lako da kažem da Evropa nije uradila dovoljno. Moramo da budemo iskreni jedni prema drugima. Ali najteži teret jeste na državama koje žele da se pridruže Evropskoj uniji. One moraju da ispune uslove. Kad je Slovenija ulazila u Evropsku uniju pri 20 godina, vjerujte mi, to nije bio lak proces. Mi smo morali da promijenimo Ustav. Sjeverna Makedonija se sad drugi put suočava sa istim izazovom. Bilo je mnogo debate oko toga da li će Evropljani doći i pokupovati svu slovenačku zemlju i tako dalje. Ali kad pogledamo iz te perspektive prije 20 godina i gledamo šta Slovenija radi danas, ja mogu da vam kažem da ima više pluseva nego minusa. Crnogorski predsjednik vjeruje da će Crna Gora do 2028. biti 28. članica Evropske unije. Iskustva Slovenije mogu koristiti Crnoj Gori. Ove godine Slovenija slavi 20 godina od kad se pridružila Evropskoj uniji i NATO-u. I zaista je sjajno kako se zemlja promijenila tokom tih 20 godina. I kako ostatak regiona Zapadnog Balkana nije iskoristio te prošle godine na pravi način za dobro naših građana. Zato postoji velika razlika danas između Zapadnog Balkana i zemlje kao što je Slovenija. Da bih odgovorio direktno na vaše pitanje, želim da kažem da razlog zbog kojeg sam ja ušao u politiku u Crnoj Gori jeste da uvedem Crnu Goru u Evropsku uniju. Predsjednik Milatović kaže da se u svjetlu ekoloških, energetskih i ekonomskih kriza potrebno fokusirati na održivi razvoj, te da su zelene ekonomije, inovacije i održivi turizam osnova na kojoj Crna Gora može graditi dugoročnu ekonomsku stabilnost. Želim da naglasim da pravičnost i ravnopravne prilike treba da budu temeljni principi na kojima ćemo naše društvo graditi. Obezbijediti jednak pristup obrazovanju, zdravstvenoj zaštiti i fair radne uslove jesu ključni za izgradnju prosperitetnih i stabilnih privreda. Iz opštine Tivac ukazali na obavezu očuvanja resursa. Transformacija koju Tiva doživljava posljednjih 15 godina ništa je drugo do veliki izazov da smjer njegovog rasta stavimo pod kontrolu, oivičimo održivošću, oplemenimo nasljeđem, da tom rastu damo formu i smjer definišući jasnu viziju ka kojoj želimo ići. Ništa ne poziva na akciju kao obaveza očuvanja najvrednijih resursa koje imamo, a u slučaju Tivta, rekao bih i Crne Gore, to su ljudi, priroda i prostor. Osnivačica Adria Summita kaže da su u fokusu summita održive financije zelena energetska tranzicija koje su motor održivog razvoja. Međutim, i temama kao što su inovacije i veštačka inteligencija koje imaju veliku važnost u održivoj agendi,
Razgovarat ćemo o mladima, o tome kako da se motivišu, da ostanu u regionu, da sprečimo odliv mozgova. Korišćenje obnovljivih izvora energije nije pitanje izbora, već je naša obaveza, kaže ministar energetike. Crna Gora trenutno ima dvije vrste obaveza. Kratkoročni cilj je smanjiti nivo ugljen dioksida za 55% do 2030. godine, dok je dugoročni postići karbonsku neutralnost. Iz Srbijanskog ministarstva rudarstva i energetike kažu da je potrebna energetska sigurnost i održivost. Mi u Srbiji koristimo samo 1/3 potencijala kada je pitanju hidroenergija i razmišljamo i razvijamo projekte i prvi će biti reverzijalna hidroelektrana Bistrica. Planiramo da to završimo do 2031. Planiramo da počnemo sa tim do kraja 2025. I trenutno smo u fazi studije izvodljivosti za Đerdap 3. Direktor Evropske banke za obnovu i razvoj za Zapadni Balkan kaže da osim projekata u Srbiji podržavaju i one u Albaniji i Crnoj Gori. Pružili smo podršku aukcijama u Albaniji i Srbiji, tri u Albaniji, četiri u Srbiji. Značajne su se sredstva skupila. Mislim da možemo da kažemo da u svim slučajevima su na aukcijama bile konkurentne cijene ove energije i dali su određene projekte koji mogu dobiti sredstva iz banke i privukli su mnogo dobrih investitora u regiju. Za mene je to način na koji treba dalje raditi. Za državu je najvažnije pravljenje kompromisa, važnih strateških dogovora i infrastrukturnih projekata, odnosno svega onog što ujedinjuje svakog čovjeka i zemlju koja želi građanski mir, društvenu stabilnost, ekonomski prosperitet i pravnu sigurnost, ocijenio je potpredsjednik vlade Aleksa Bečić. Ojačamo ekonomiju, podržimo zelenu tranziciju, pobijedimo i ekološki kriminal, učinimo Crnu Goru sa ovakvim solarnim, vjetro i hidropotencijalima energetski ne samo održivo, već i visoko profitabilno. Privučemo zdrav kapital, napravimo što više kilometara modernih puteva i autoputeva, nastavimo ekonomsko-socijalno snaženje građana, ali ono što je najvažnije, nastavimo rijetko viđenu, impresivnu, hrabru i beskompromisnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Osamdeset godina je od istorijskog samita u Bretton Woodsu, New Hampshire u Americi, kada su osnovani Svjetska banka i MMF, čiji zadatak je bio da poslije Drugog svjetskog rata i velike ekonomske depresije investira u ekonomski razvoj, piše Guardian. Nakon 80 godina globalna ekonomija je opet u krizi. Ovogodišnji proljećni sastanak MMF-a i Svjetske banke u Vašingtonu održava se u sjenci geopolitičkih tenzija, sukoba Izraela i Hamasa, rata u Ukrajini. Lideri međunarodnih finansijskih institucija, ministri financija, razgovarali su o rastu, inflaciji, javnom dugu, klimi, siromaštvu. Prema izvještaju MMF-a o svjetskoj ekonomiji, rast je na pozitivnoj teritoriji, kaže direktorica Kristalina Georgijeva, koja je dobila drugi petogodišnji mandat na čelu fonda. Uprkos višestrukim šokovima i teškim finansijskim uslovima, rast je čvrsto na pozitivnoj teritoriji i mi smo unaprijedili našu prognozu za ovu godinu na 3,2%. Ipak postoji mnogo razloga za brigu. Inflacija je smanjena, ali nije nestala. U SAD-u ekonomski učinak ima i drugu stranu. Dezinflacija traje duže nego što se očekivalo. Inflacija i geopolitičke tenzije su i dalje prijetnja svjetskoj ekonomiji. Globalna ekonomija nastavlja da pokazuje izuzetnu otpornost. Većina indikatora ukazuje na takozvano meko slijetanje. Rast od 3,2% u 2023. će se zadržati i u 2024. kao i u 2025. To je povećanje od 0,3% u odnosu na naše ranije projekcije sa jačom privrednom aktivnošću u SAD-u i Kini i drugim velikim zemljama u razvoju i slabijom aktivnošću u eurozoni.
Zabrinutost oko inflacije i nestabilnost na Bliskom istoku kao i rat u Ukrajini su u centru kreatora politika. Napredak u pogledu smanjenja inflacije je zaustavljen početkom godine, jer se tempo povećanja cijena usluga, posebno zdravstvenih i popravki automobila, pokazao posebno tvrdoglavim. Ipak, to može biti privremeni zastoj. Cijene nafte su djelimično rasle zbog geopolitičkih tenzija. Inflacija je i dalje tvrdoglavo visoka u mnogim zemljama, dok dalja trgovinska ograničenja mogu povećati inflaciju. Tržišta očekuju da američki Fed krene u smanjenje kamata, jer novi podaci ukazuju na snažnu američku ekonomiju. Snažan učinak SAD-a odražava snažan rast produktivnosti i rast ponude radne snage, ali jake pritiske na potražnju što bi moglo povećati inflaciju. To zahtijeva oprez i postepeno ublažavanje od strane federalnih rezervi. Inflacija se smanjuje u većem dijelu svijeta, ali postoje razlika o tome koliko bi brzo centralne banke mogle da smanje kamate. Očekuje se da će se inflacija vratiti na cilj od 2% u zemljama širom svijeta. Ekonomska aktivnost će usporiti, ali ne predviđamo recesiju. Naša očekivanja su da će federalne rezerve početi da smanjuju kamatu u nekom trenutku. Koliko će biti rezova zavisi od podataka. Iz MMF upozoravaju da državni dugovi rastu širom svijeta, te da vlade moraju efikasnije da prikupljaju poreze i troše javni novac. U svijetu u kome krize stalno dolaze, zemlje moraju da izgrade fiskalnu otpornost kako bi bile spremne za sljedeće šokove. Prvo, prioritet je obnova fiskalnih bafera i usvajanje srednjoročnog fiskalnog okvira. Public debt and debt service are up. Svjetski javni dug prošle godine dostigao je 93% BDP-a, to je nekih 9% iznad nivoa prije pandemije. Servisiranje duga je također skuplje jer su kamate porasle. Ono što je veoma važno da se ne zaboravi jeste da teret ne bi trebalo da padne na najugroženije ljude. 4 godine nakon pandemije javni dug i deficit su i dalje povišeni. Predviđa se da će se globalni javni dug i deficit približiti 100% BDP-a do kraja decenije. Taj porast javnog duga je prvenstveno vođen Kinom i Sjedinjenim Državama, gdje je javni dug veći u odnosu na ostatak svijeta. Rastući trendovi u Kini i SAD-u povećavaju globalni dug. Vlade imaju tendenciju da troše više i manje oporezuju tokom izbornih godina. Projekcije su da će američki fiskalni deficit biti povišen, što će povećati dug, to povećava kamate i dolar, što doprinosi strožim troškovima finansiranja u ostatku svijeta. Na kraju će fiskalna politika SAD-a morati da odgovori kako bi osigurala stabilnost. Novinari su pitali Gaspara da li MMF preporučuje vladama da oporezuje superbogate. Mnogo puta smo čuli pozive za oporezivanje bogatstva. Stav fonda je da je progresivno oporezivanje prinosa na bogatstvo pravednije od uvođenja novih poreza. Drugi prioritet je oživljavanje izgleda za ekonomski rast, kažu u MMF-u. Kina, druga ekonomija u svijetu, bori se sa kolapsom na tržištu nekretnina, smanjenom potrošnjom i trgovinskim tenzijama sa drugim nacijama. Kineska ekonomija će tokom ove godine usporiti na 4,6%, naredne 4,1%. Među 20 zemalja koje koriste euro, MMF očekuje rast od 0,8%. Za jačanje globalnog rasta iz MMF-a kažu da su potrebni. Temeljne reforme, jačanje upravljanja, smanjenje birokratije, veće učešće žena na tržištu rada, bolji pristup kapitalu. Osim toga, i strukturne reforme koje povećavaju produktivnost i ulaganje kapitala u ljudske resurse, zelenu i digitalnu tranziciju, vještačku inteligenciju. Jedan od razloga sporog ekonomskog rasta je loša produktivnost. Zemlje nisu pronašle najefikasniji način da povežu radnike i tehnologiju, a godine niskih kamata prije pandemije omogućile su pojedinim firmama koje nisu konkurentne da ostanu na površini. Nakon globalne financijske krize imali smo sporu akumulaciju kapitala. Nove tehnologije donijele su neke dobitke, ali ne i očekivane. Potom fragmentaciju tržišta i starenje stanovništva. Dakle, postoji više faktora za usporavanje rasta i produktivnosti. Sjedinjene Države su izuzetak zbog inovacija, veće ponude radne snage i povoljnije cijene energenata.
Svijet se suočava sa klimatskom krizom, visokim dugom, nedostatkom hrane i siromaštvom i potrebno je osigurati brži pristup čistom vazduhu, vodi i energiji, zdravstvenoj zaštiti, kaže predsjednik Svjetske banke Ajay Banga. Rekli smo da ćemo do 2025. pokušati da 45% našeg finansiranja fokusiramo na zaštitu klime. Drugo, činjenica da će na globalnom jugu 1,1 milijarda mladih ljudi biti spremna za posao, na putu smo da kreiramo 325 miliona radnih mjesta. Novi poslovi i rast su najbolji način da se borite protiv siromaštva. Bolja banka, veće ambicije, to je igra koju pokušavamo da igramo ovdje, kaže predsjednik Svjetske banke. On je istakao nove inicijative, planove da se za 300 miliona ljudi u Africi obezbijedi električna energija do 2030. i za 1,5 milijardu ljudi zdravstvena zaštita. Teško je učiniti ljude produktivnim ako im ne date pristup struji. U izvještaju Svjetske banke navodi se da je cijena razaranja u ratu između Izraela i Hamasa dostigla 18,5 milijardi dolara. Desetine hiljada ljudi je poginulo, a rat je uništio stambene, poslovne prostore, škole, puteve i bolnice. Stoga je u prvom planu banke oporavak u kratkom i dugom roku. Za početak obezbijedite novac za humanitarnu pomoć, što su i uradili, ali je problem, kaže banka, kako je dostaviti u Gazu. Pojedini lideri vjeruju da je potrebno mijenjati infrastrukturu globalne ekonomije kako bi kreditiranje bilo brže, kvalitetnije, efikasnije, po povoljnijim uslovima.